Dobar dan. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko podnio je izvještaj Vijeću sigurnosti UN-a o trenutnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Kako je navedeno, u šestomjesečnom periodu naša zemlja suočila se sa nekoliko krupnih izazova, a posebno su bile vidljive političke tenzije zbog zahtjeva za reviziju presude po tužbi BiH protiv Srbije za genocid i proslave neustavnog dana RS-a. Uprkos čestim političkim turbulencijama, napravljen je i napredak u odnosima prema NATO-u i EU. Vlastima BiH uručen je upitnik Evropske unije, a završeno je i prilagođavanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, što je Incko ocijenio pozitivnim za razvoj naše zemlje. Pored toga, moramo biti čvrsti u očuvanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta BiH, pružajući okvir stabilnosti i poštovanja mirovnog sporazuma. U tome je naša posvećenost BiH i njenom predivnom i talentovanom narodu i dalje nepoljuljana. Tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je optužnicu u predmetu Kurir. Tri advokata, među kojima i Esad Hrvačić, njegov stručni saradnik, sutkinja opštinskog suda u Sarajevu Milena Rajić, te pet uposlenika Sarajevskog opštinskog i kantonalnog suda, optuženi su da su nelegalnim radnjama doveli do 46 nezakonitih presuda pred opštinskim sudom u Sarajevu. Riječ je o presudama u parničnim postupcima te nelegalnoj uknjižbi imovine. Prema navodima iz optužnice, advokat Ismet Hamzić se tereti da je od 2013. do 2016. godine organizirao kriminalnu grupu koja je nelegalnim radnjama izvisovala 46 nezakonitih presuda pred Općinskim sudom u Sarajevu. Članovi ove grupe bili su Mirsada Alić, Pero Vuković, Zaim Spahović, Tanja Jović i Branka Husanović. Naime, Ismet Hamzić je preko službenica suda kojima je za tu uslugu davao novac osigurao da se predmeti dodijele u rad sutkinji Mileni Rajić, koja je kršenjem zakona donosila presude u korist Hamzićevih stranaka. Od 17. do 20. maja u našoj zemlji boravi delegacija privrednika iz Saudijske Arabije. U okviru posjete realizirano je nekoliko susreta, između ostalog sa predstavnicima Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, a potpisan je i sporazum između komore Medine i VTK BiH o unapređenju poslovne saradnje između dvije prijateljske zemlje. Saudijska Arabija, najveći arapski investitor u BiH. Veliki interes pokazali su osim za ulaganje u nekretnine i za ulaganje u sektor industrije, poljoprivrede, trgovine i infrastrukture. Ambasador Saudijske Arabije u Bosni i Hercegovini kaže da iako investicije pojedinih kompanija dosežu pola milijarde eura, ipak to nije dovoljno i žele da ta ulaganja budu mnogo veća. Ukupna vrijednost trgovinskih razmjena između Saudijske Arabije i BiH je oko 25 miliona dolara. Mislimo da je to skromno i nadamo se da će ta brojka uskoro biti veća. Saudijska Arabija prednjači u zemljama regiona Golfskog zaljeva. Ona negdje oko 53% sama nosi vanjsko-trgovinske razmjene u tom regionu, ali svakako da to nije iznos kojima smo zadovoljni i mi i Saudijske Arabije. Uistinu nismo zadovoljni obimom koji smo do sada dosegli. Želim reći da želimo da taj pokazatelj investiranja bude puno veći i ohrabrujući. Investiciona vrijednost projekata koji su predstavljeni u Privrednoj komori prelazi 2 milijarde maraka. Najznačajnije investicije koje ćemo mi predstaviti to je naselje Vranca u Sarajevu, Ivanjica, naselje Šip, Skenderija, javni saobraćaj u Sarajevu, to su garaže, saobraćaj u Mirovanju. Kapital je vrlo plašljiv i ukoliko privrednici nemaju sve neophodne podatke o zemlji u koju ulažu, onda taj kapital neće doći u tu zemlju. Za sutra su najavljeni susreti investitora sa više od 50 kompanija u BiH koje su zainteresirane za poslovnu i privrednu saradnju sa partnerima iz Saudijske Arabije. U organizaciji Udruženja privrednika Biznis centar Jelah Tešanj u ovom gradu je otvoren 13. međunarodni sajam privrede. Na sajmu izlaže 200 izlagača iz naše zemlje, Hrvatske, Srbije, Njemačke, Makedonije i Slovenije. Uz Privrednu komoru Federacije BiH zemlja partner sajma ove godine je Njemačka. Na više od 14.000 metara kvadratnih sajamskog prostora predstavilo se više od 200 izlagača iz oblasti prehrambene, tekstilne, drvne, metalske i autoindustrije. I da prezentiramo ono što mi proizvodimo drugim kompanijama kako bi stekli te neke nove kontakte. A očekujemo širenje tržišta, nove kupce i super međusobnu saradnju. Područja uspješnih općina poput Viteza, Tešnja ili Gračanice ne treba da ostanu usamljena i ne bi trebala predstavljati privrednu čudovicu
čudo, smatra prvi čovjek federacije. To mi svi smatramo čudom. Čudo je u ovom postojećem sustavu da ljudi imaju ideju, viziju, da osiguraju toliko radnih mjesta, da funkcioniraju unatoč propusta sustava države koji omogućava i nelojalnu konkurenciju. Ovo ne treba da bude samo tešanski sajam, Tešan jeste svakako nosioc ove aktivnosti, ali ovo mora da bude sajam kompletne ove regije. Sajam su uz organizatora otvorili ambasadorica Njemačke u našoj zemlji Kristine Hohmann i predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, koji je iznio podatak da je u Bosni i Hercegovini u posljednjih 20 mjeseci otvoreno više desetina hiljada radnih mjesta. Mnogo važnije od toga jesu indikatori koji govore o privrednom rastu, prije svega izvoz koji je prošle godine rastao za 4,8%, od čega 73% skoro ide ka zemljama Evropske unije. Und natürlich wünschen wir uns, dass diese sehr erfolgreiche Messe. Tešanj i ova regija su dokaz da se područje može razviti ako dobro sarađuje i da političke razmirice ne smiju otežavati da se Bosna i Hercegovina u cijelosti na ovakav način približava Evropskoj uniji. U okviru sajma koji će trajati do nedjelje održat će se više panel diskusija, bit će promovirane poslovne ideje mladih, a održat će se i Skupština Privredne komore Federacije koja je i ove godine partner sajma. Iako su zastupnici Skupštine Unsko-sanskog kantona među najplaćenijim političarima u Bosni i Hercegovini, to ih ne potiče na rad. Još jedna sjednica Skupštine ovog kantona nije održana. Detalje donose kolegice iz Bihaća. Aleksandra, dobar ti dan. Dobar ti dan, Adnana. Upravo tako, od početka godine zakazane sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona u pravilu se ne održavaju. Bivaju ili prekinute ili ne bude usvojen dnevni red, ili se odgađaju. Posljednja, 31. po redu, možda će biti održana sutra. Da li će biti održana sjednica najvišeg zakonodavnog tijela Unsko-sanskog kantona? SDP tvrdi, ako i bude sjednice, rezultati rada premijera kantona Huseina Rošića su porazni, te i on i vlada trebaju da ponude ostavke. Očito da ova vlada ne može raditi svoj posao, da li zato što oni nisu sposobni ili zbog toga što su dopustili takav uticaj, da kažem, na rad vlade, gdje vlada praktično i rad vlade se svodi samo upravo na ove stvari, a koja su zauzmaju određenih pozicija, fotelja. SDP je podržavao prošle godine manjinsku Rošićevu vladu, a sada to nije slučaj. Kažu, to je zato što se vlast ne bavi suštinskim problemima. Priča se o izgradnji brzih cesta na području cijele krajine. Godinu i pol dana prije isteka mandata ove vlasti nema ni izrađenih projekata, kažu u SDP-u. Tako da ta generalna priča o boljem životu našem kantonu jednostavno se ne vidi u Skupštini Unsko-sanskog kantona, koja bi trebala da bude nekakav projektant nekih boljih vremena kada je naš kanton u pitanju. SDP-ovci kažu da će prihvatiti poziv također opozicione ASDA, koja i ne krije da želi okupiti novu parlamentarnu većinu. Koliko neko ima neku drugu parlamentarnu većinu da to obznani, ja ću to naravno kao predsjedavajući prihvatiti naravno ta neka nova rješenja. Međutim, do dana današnjeg, ja uoči sutrašnjeg zasjedanja, meni niti jedan akt nije došao, dakle, kad je u pitanju rekonstrukcija ili smjena postojeće vlade, što znači da niko drugi nema parlamentarnu većinu. Sutra bi se trebalo znati hoće li zastupnici svih boja u kantonalnom parlamentu napokon i početi raditi, ili će nastaviti kao i do sada raspoređivanje stolica u različitim komisijama i odborima. A Građanski forum Bihaćka građanska inicijativa u svojoj deklaraciju o zaštiti srednjeg toka rijeke Une. Grmuški kanjon, koji se proteže od Bihaća preko Cazina i Bosanske Krupe pa sve do Bosanske otoke, jedan je od najljepših u ovom dijelu Europe, pa se i njegova zaštita nameće kao imperativ. U društveno-ekonomskoj vrijednosti i zaštiti srednjeg toka rijeke Une počelo se razmišljati još formiranjem Unskih smaragda. Vizija Boška Marjanovića, utemeljitelja ove najstarije BH ekološke organizacije, pretvorena je u Nacionalni park Una, koji se brine o zaštiti gornjeg toka rijeke. Jedino je ovaj srednji tok od Bihaća pa evo do Bosanske otoke, u okviru koga se nalazi 20 kilometara fascinantnog kanjona, jedinstvenog možda u Evropi. Nema nikakvu vrstu zaštite. Ovom deklaracijom želi se potaknuti lokalne kao i kantonalnu vlast da pronađu model zaštite ovog dijela Une. Otvorila bi se i šansa za razvoj turističke ponude, a proglašenje parka prirode na ovom području sve se glasnije zagovara.
Ovih dana su Rotarijanci napravili već drugi ili treći put jednu manifestaciju u srednjem toku rijeke Une, isto tako u cilju zaštite i proglašenja parkom prirode. Prijetnje očuvanju ovog krajiškog bisera dolaze i iz naše zemlje u vidu gradnje hidrocentrala koja je naišla na otpor stanovništva Pounja. Međutim, one dolaze i iz susjedstva obzirom na to da Hrvatska planira odlagati nuklearni otpad nedaleko odavde. Željela bih poručiti Republici Hrvatskoj da ona je članica Evropske unije, ona je ta koja prije svega treba da poštuje pravila Evropske unije i treba da bude dobar susjed. Preko 11.000 građana i ne samo građana Bihaća nego širom svijeta potpisalo peticiju protiv gradnje te hidroelektrane. Ukoliko bi bio proglašen na ovom području park prirode kao zaštićeno područje u kojem je dozvoljena gradnja, mogao bi biti značajna turistička razvojna šansa. Ujedno to bi značilo i povezivanje tri lokalne zajednice u jedinstvenu ponudu te otvaranje novih radnih mjesta u Ukrajini. Adnana, toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Aleksandra, hvala za danas i doviđenja. Jedna od posljedica rata koja još predstavlja veliki problem su brojna minska polja. Postepeno ih se čisti, ali je 2,3% od ukupne površine naše zemlje još pokriveno minama, koje ugrožavaju minimalno 15% od ukupnog stanovništva. U Novom Gradu kod Odžaka deminiranje je počelo prije nekoliko dana i građani očekuju da uskoro neće morati svakodnevno strahovati od mina. Odžačka obitelj Panić, moglo bi se reći, doslovno živi u minskom polju. Kraj njihove kuće nakon prvih deminerskih pretraga terena pronađeno je 6 mina. Imaju 10-godišnju djevojčicu koja je bukvalno odrasla u minskom polju. Ovakav podatak je zastrašujući i alarmantan. Podigao je na noge lokalnu i civilnu vlast te pripadnike Federalne uprave civilne zaštite. Mina je bila meni u povrću gdje sam lubence sijala. Ja sam kopala sve, ali nikad nisam stala na nju. Iako je ovo područje Odžačke općine bilo označeno upozorenjima na opasnost od mina, nitko nije očekivao da ih ima toliko i da su blizu svakodnevnog života. Ne treba zaboraviti da su poplave prije 3,5 godine otplavile mnoge mine i premjestile označena minska polja. Nismo očekivali baš da je 15 metara bukvalno od kuće da su mine. Mi smo očekivali mine da su dalje, ali eto, narod živi znači u samom minskom polju. Mislim da to je najveći problem, ali evo, pokušavamo da što prije uklonimo sve potencijalne opasnosti. Pravo je čudo da nitko nije nastradao, jer stanovnici pojedina područja koja su pod minama koriste u svakodnevnom životu, kako za kretanje, tako i za sijanje i obrađivanje zemljišta. Situacija je očito gora što se tiče mina na ovom području nego što smo mi u službi civilne zaštite pretpostavljali. Vidim, ima i dobra volja od direktora Solaka i od svih nas ovdje se ti problemi što brže u skorije vrijeme riješe. Najbitnije je da niko nije nastradao, te će nakon deminiranja i čišćenja terena od mina život biti sigurniji. No činjenica jeste da se narod na ovom području, da bi živio i preživio ekonomski, susreće s neposrednom opasnošću po život. Potpredsjednik Federacije Milan Dunović bio je u prvoj službenoj posjeti opštini Stari Grad. Razlog posjete je, kako je rekao, to što su načelnik Ibrahim Hadžibajrić i opštinsko vijeće Starog Grada pokazali da se politika može voditi i na drugačiji način od onoga kako to neke političke elite zamišljaju. Potpredsjednik Dunović je odbacio medijske izjave pojedinih visokopozicioniranih ljudi u nekim strankama koji kažu da u Sarajevu u svim općinama imamo načelnike i parlamentarnu većinu koja dolazi iz SDA. To je naravno apsolutno netačno i mislim da je općina Stari Grad jedan pozitivan primjer gdje se pokazalo da u Sarajevu postoji i različito mišljenje, da se mogu napraviti parlamentarne većine na nivou općine gdje se pokaže da politika može da se vodi u nekom drugom smjeru. Kao primjer nesuglasica viših nivoa vlasti i lokalnih samouprava, spomenuta je presuda u korist općine Stari Grad Ustavnog suda Federacije o ustavnosti zakona o vraćanju, dodjeli i prodaji stanova. Takvih zakona je more, ako vjerujete, jedno koji su usvajani nekad davno, tamo krajem 90. godina, sredinom 2000. godina i dobro bi se takve stvari trebale pretresti i protresti kako bi jednostavno i ova država mogla stati na zdrave noge. Općine su temelj društva, zaključuju. Posjete rukovodstva Federacije gradovima i općinama s ciljem poboljšanja saradnje sa lokalnim zajednicama će se nastaviti. O problemima penzionera u nastavku govore kolege iz Zenice. Mujesira, dobar dan.
Dobar dan, želimo iz Zenice. Dok se iščekuje nastavak rasprave u vezi sa zakonom o penzijskom osiguranju, penzionerska udruženja nastavljaju borbu za osiguravanje boljeg društvenog i materijalnog položaja penzionera. Čelni ljudi Federalnog i Kantonalnog saveza udruženja penzionera o mogućim oblicima podrške sa kantonalnim ministrom za rad i socijalnu politiku. Kantonalno ministarstvo za rad, socijalnu politiku, izbjeglice i raseljene osobe nema direktnih nadležnosti u vezi sa statusom penzionera, ali ima obavezu podržati ovu populaciju čija je većina pripadnika u stanju socijalne potrebe. O mogućim oblicima pomoći i podrške razgovarali su predstavnici Saveza udruženja penzionera Federacije Zeničko-Dobojskog kantona sa nadležnim kantonalnim ministrom. Preko 410.000 penzionera u Federaciji živi u zoni siromaštva i gladi, da je smrtnost povećana. Slična je situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu. Oko 60.000 penzionera, njih 80% je zaista u teškoj situaciji. U tom kontekstu razgovarali smo o pomoći. To je evo nešto o čemu ćemo razmišljati naredne godine, da se ugradi transfer, odnosno grant za udruženje penzionera Zeničko-Dobojskog kantona. Uz druge probleme penzioneri se suočavaju sa za njihove prilike skupom zdravstvenom uslugom. Većina ih penzije u je 2014. godine, a do sada je uloženo 12.000 maraka na njenoj konzervaciji. Muzej grada Zenice upriličio je niz zanimljivih sadržaja koji bi mogli privući pažnju posjetitelja. Promovisani su projekti koji su nastali prilikom obilježavanja 50 godina muzeja, tako da su prisutni uživali uz historijsku postavku, zatim izložbu Zmijanski vez, koja je stigla iz Banja Luke, a za koju je poznato da je uvrštena na listu UNESCO-ve kulturne baštine Bosne i Hercegovine. Posebna pažnja posvećena je najmlađim koji su uz prikladne edukativno-kreativne radionice Papirno kraljevstvo izradili papirnu maketu starog grada i tvrđave Vranduk. Cilj nam je bio, s obzirom da smo radili sa učenicima koji su treći razred devetogodišnjeg obrazovanja, što je još uvijek mali su učenici, da oni se upoznaju sa značajnim kulturno-historijskim nasljeđem Bosne i Hercegovine, kao što je kraljevski grad Vranduk. S druge strane, da se na neki način poveže i njihovo svakodnevno nastavno gradivo, oni, iako nisu još obrađivali geometrijska tijela, vrlo brzo će to da radi. I to bi bilo sve iz Zenice. Hvala na pažnji i doviđenja.
Mujesira, hvala za danas i doviđenja. Kompetencije u predškolskom odgoju i obrazovanju naziv je dvodnevne konferencije koja se u sklopu projekta Teachers održava u prostorijama Univerziteta Travnik. Projekat koji traje do 2019. godine prvi je u okviru programa Erasmus Plus koji je dobila jedna visokoškolska ustanova u Bosni i Hercegovini. U trogodišnjem projektu financiranom sredstvima Evropske unije, a koji ima za cilj modernizirati obrazovne programe studija u predškolskom obrazovanju u našoj zemlji, učestvuje 6 domaćih te 4 univerziteta iz Evrope. Partner projektu je i Federalno udruženje uposlenika predškolskih ustanova. I uspjeli smo da dobijemo projekat kao nosioci, moram reći, zahvaljujući spremnosti partnera iz Bosne i Hercegovine i partnera iz Evropske unije da podrže ideju harmonizacije kurikulum predškolskog odgoja. Jako je teško iz Bosne i Hercegovine koja nije ni dobila ni status kandidata za Evropsku uniju biti partner i dobiti sredstva iz ovog fonda. Ono što posebno ističu je činjenica da je u državi u kojoj je obrazovanje na kantonalnom nivou ovaj projekt ujedinio prostor predškolskog odgoja i obrazovanja, te uz internacionalizaciju visokog obrazovanja u našoj zemlji dugoročno znači i puno više. Sva recentna istraživanja zapravo pokazuju da razvoj udio BDP-a, odnosno visina BDP-a jedna zemlja koju svi toliko težimo, zapravo ovisi o kvaliteti obrazovanja te iste zemlje. Partner u projektu je Univerzitet iz Velike Britanije, čiji predstavnici ne kriju zadovoljstvo zbog mogućnosti učešća u promjenama u obrazovanju nabolje. Nekad je taj rad prolazio kroz poteškoće, nekad je išao lako, ali zaista nam je drago što možemo da prenesemo svoje znanje i iskustva na partnere u Bosni i Hercegovini. Naravno, podršku su iskazali članovi udruženja uposlenih u predškolskim ustanovama. O značaju projekta najbolje govori činjenica da sve do sada, barem ovaj kanton, svoj zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju nije uspio usaglasiti sa okvirnim zakonom. U Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu danas je potpisan memorandum o razumijevanju za zajednički magisterij međureligijske studije i izgradnja mira između teoloških fakulteta. Program magisterskog studija bit će zajednički sačinjen i proveden na teološkim fakultetima Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Univerziteta u Sarajevu. Inicijativa je podržana i od razvojne agencije Catholic Relief Service iz Bosne i Hercegovine. Ovaj magisterij rezultat je zajednički napora dekana sa Fakulteta islamskih nauka Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Sarajevu i Pravoslavnog bogoslovnog fakulteta Sveti Vasilije Ostroški iz Foče s ciljem jačanja međureligijske saradnje i društvene kohezije. Radimo prije svega radi koliko mi kao teološki fakulteti i kao crkve, vjerske zajednice možemo doprinijeti izgradnji i ne samo izgradnji nego poboljšanju situacije mira, pomirenja. Smatramo ovaj jedinstveni teološki studij, master studij, i izrazom naše društvene odgovornosti. Memorandumom je predviđeno da kao dio zajedničkog magistarskog programa studenti sva tri teološka fakulteta mogu zajedno prisustvovati nastavi, a pri tome je predviđen i praktični dio nastave na svakoj od ustanova. Studij je namijenjen tako da zapravo u širem smislu svi studenti, to jest diplomanti humanističkih i društvenih nauka generalno gledano mogu da stupe na ovaj studijski program. Prva generacija ovog jedinstvenog magistarskog studija u regionu studije može početi već u septembru naredne akademske godine. U sarajevskom naselju Otoka u požaru je izgorio jedan stan. Niko nije povrijeđen. Vatrogasci su brzom intervencijom uspjeli spriječiti širenje požara. Prema izjavama stanara, prije izbijanja vatre u stanu se čula eksplozija. Uzroci požara još se utvrđuju. Došli smo prvi na lice mjesta, napijetom spratu je požar, mi smo došli napijeti sprat, otvorili smo vrata, uzeli smo hidrant, razvalili smo hidrant, stakla smo porazbijali da se može dim da izlazi, ušli smo u stan, gasili smo koliko smo mogli dok nisu vatrogasci došli. Kad su vatrogasci došli, oni su lokalizovali požar, stavili pod kontrolu, stan nije bilo povrijeđeni, što je najvažnije. U toku je posljednji ispraćaj 19-godišnjeg Muhameda Sipovića, koji je izgubio život u tragičnoj avionskoj nesreći u Mostaru. Nakon klanja na dženaze ukopan je na mostarskom gradskom groblju Sutina. Ožalošćena porodica, rodbina, prijatelji kao i veliki broj građana okupio se da isprati tragično poginulog studenta kriminalistike, koji bi dan nakon nesreće slavio svoj 20. rođendan.
Riječ je o ispraćaju posljednje žrtve avionske nesreće u kojoj je prošlu subotu život izgubilo 5 osoba, od čega 3 djece. Za kraj pogledajte i vremensku prognozu. Sutra u Bosni i Hercegovini prije podne sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla ili niska oblačnost. U drugom dijelu dana umjereno povećanje oblačnosti. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između 6 i 12, na jugu zemlje od 12 do 17, a najviša dnevna između 24 i 29 stepeni. U subotu i nedjelju oblačno sa kišom, više padavina prije podne. Hvala što ste i danas bili sa nama. Doviđenja.